Jedna od najbogatijih i najstarijih galerija u Srbiji, Galerija Matice Srpske u Novom Sadu, se privremeno zatvara za posete od 3. do 13. oktobra zbog pripreme i adaptacije izložbenog prostora za dve velike izložbe koje će biti predstavljene u galeriji. O kojim izložbama je reč, govorila je portparolka Milica Milošević. Naš prostor moramo da prilagodimo za dve velike izložbe koje želimo da predstavimo po najvišim muzejskim standardima. Prvu izložbu ćemo upravo i otvoriti 13. oktobra i u pitanju je izložba koju svi jedva čekaju. Paja Jovanović i Gustav Klimt, Jedna epoha, dva umetnika, tri muzeja. Da bismo ovaj kontinuitet otvaranja izložba nastavili već 20. oktobra, kada ćemo otvoriti veliku monografsku izložbu posvećenu slikaru Vasi Pomorišcu. Kad je u pitanju izložba Paja Jovanović i Gustav Klimt, u naslovu i stoji tri muzeja i ova izložba zapravo govori priču o tri muzeja koji sarađuju već preko jednu deceniju. U pitanju su naravno Galerija Matice Srpske i dva muzeja iz Austrije, tačnije iz Beča. Jedan je Galerija Belvedere, a drugi je Umetničko-istorijski muzej u Beču. Tako da će iz ova tri muzeja biti izložene tri remek dela Paja Jovanovića i Gustava Klimta i na jedan način ćemo ispričati i priču ova dva umetnika o njihovim sličnostima i razlikama o periodu kraja 19. početka 20. veka, ali i priču o našoj saradnji. Ljubitelji umetnosti koji nisu stigli da pogledaju prethodne izložbe ili žele da se podsete izložbe kao što je poklon zbirka Dragiše Brašovana, to mogu da učine pomoću virtuelne šetnje kroz izložbe dostupne na zvaničnoj internet stranici Galerije Matice Srpske, poručila je Milošević. Svesni smo da mnogi nisu bili u mogućnosti da prisustvuju izložbama i da je posete, tako da smo na našem sajtu istaknuli link na kojem može da se pogleda virtualna tura kroz izložbu poklon zbirke Dragiša Brašovana, tako da se svaki predmet može sagledati izbliza sa svim informacijama. Takođe, pored ove virtualne ture na našem sajtu je i virtualna tura za bivšu stalnu postavku koju trenutno menjamo, tako da publika može se podsjetiti kako je to nekada izgledalo, tačnije do 15. maja ove godine, a također na našem sajtu mogu pronaći i virtualnu turu kroz izuzetno posjećenu izložbu Uroša Predića koju smo zatvorili u februaru ove godine. Publika će ponovo moći da poseti Galeriju Matice Srpske od subote 14. oktobra, što je i dan otvaranja izložbe Jedna epoha, dva umetnika i tri muzeja sa delima Paje Jovanovića i Gustava Klimta.